السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Uzor kaže, okolnosti u svijetu danas se naglo pogoršavaju i nažalost razlog za to je što neke sekte, neki dijelovi muslimanske zajednice, vođe muslimanskih zemalja i oni koji su odgovorni za svoje poslove ne razumiju da protiv islamske sile nastave da ih opkole i da ih zarobe i ime islam, ime džihad i zvjerstva koja su počinjena, zlodjela, sve ove stvari uopšte nisu povezane sa učenjem islama, povezane sa učenjem islama. Oni nisu ni izdaleka povezani sa islamom i slično tome vlade su počinile i čine nepravde, oni, to se također nema odnosa i nema nikakve veze ni izdaleka sa islamskim učenjem. Oni rade upravo suprotno islamskim učenjima. Gdje je napisano u islamu da ubijate nevine ljude? I onda ovi ljudi ne samo u ime islama ubijaju nemuslimane, nego još više od toga oni ubijaju i muslimane. Nevine muslimane, uključujući i djecu, stare ljude, i svi su uključeni u tom ubijanju. Oni ubijaju bez razlike. U muslimanskim zemljama moć u muslimanskim zemljama naglo opada i ovo je činjenica što je želja protiv islamskih sila i moći muslimanske zemlje, nikada neće postići snagu, jakost i financijske ili sa tačke gledišta mira i sklada. To je njihova želja, da muslimanske zemlje nikad ne imaju to. Vođa muslimanskih zemalja i ulema koji oni podupiru, oni ne razumiju islamska učenja. Niko ne razumije islamska učenja. Onaj koji je poslan kao imam ovog doba, oni u cijelosti negiraju ga i poriču onoga koji je poslan u skladu sa Allahovim obećanjem i u skladu sa obećanjem časnog poslanika, on je određeno ovo doba s ciljem da uvede islamska učenja u svijetu danas.
rezultat je da, kao što sam spomenuo, islam koji je religija mira i pravde, koji je najveći nosilac barijaka ove poruke među muslimskim zemljama, da bi utemeljili mir, osnovali mir, najveća odgovornost je na muslimanskim državama. Ovo su ljudi i ovo su vlade koje zapravo potpuno uništavaju mir. U svakoj zemlji muslimani stvaraju nered i sve nered vidimo tamo svuda. I ljudi koji imaju vlastite neke ciljeve, oni nastoje da se okoriste od te situacije. Svrha toga je da vlade umjesto rade nešto za dobrobit ljudi i da rade za to, oni više vole svoje neke skrivene motive. Muslimani ubijaju muslimane. I nivo tolerancije se ne može naći kod vođe u Turskoj. Nedavno je pokušan državni udar. Nema sumnje da su ovi pobunjenici ne mogu da se opravdaju ni na koji način islamskim učenjem. Međutim, u rezultatu toga postupak koji je vlada poduzela ili rade također je bazirano na okrutnosti. I svi protivnici vlade, bilo političari ili drugi, bilo da su dio ove bune ili nisu, poduzeti su koraci, poduzeti su mjere protiv njih. Oni su to su već vidjeli da kada je kao rezultat ovoga, reakcija uvijek prisutna i pokazana prije ili kasnije to dođe. U svakom slučaju, ako nepravda se nastavi, onda je uvijek tu reakcija također. I onda ova reakcija anti-islamskih sila, oni to iskorištavaju, velike sile, oni prodaju svoje naoružanje i postanu simpatizeri obiju strana, Irak, Libija, Sirija i tako dalje. Uprko što vide sve ove primjere muslimanske vođe, ne razumiju ovu stvar. Ako ne razumije se na učim časno kura ne žive kao muslimani, onda mudro zahtjeva da poduzmu sve mjere sa duboko razmišljanje i koncentraciju. I treba da vide da razlika između muslimana i zemalja koje su u nemiru, ko koristi to? Oni to ne razumiju ovu stvar. Ko se koristi od toga? Za ove muslimanske zemlje u ovo vrijeme oni strašno trebaju i mi treba da molimo za njih da im Allah dragi dadne mudrost. I onda terorističke organizacije u zapadnim zemljama, oni također ubijaju nevine ljude, izuzetno prosto brutalni divljački koraci mjere su poduzete i oni nanose loše ime i kaljaju islam i loše ime islam. To je jednostavno neočekivano da oni, kako oni kaljaju islam, ove neislamske sile u stranim zemljama, one su možda odgovorni za ove stvari što da se događaju, koji donose loše ime islam i kaljaju islam i ozloglašavaju islam. Ove zemlje u ime pomoći i u ime da zaštite ljude od terorizma i ekstremizma, oni možda imaju izgovor u rukama da tako kažu, to im je izgovor. Da su ljudi upoznali sa istinskim islamskim učenjem, onda bi trebali znati da nema takvog islamskog učenja koje kaže idite i ubijajte i prolijevajte krv nevinih ljudi na aerodrome, na autobuskim stajalištima.
muškarci, žene, djeca, bolesni ljudi, stari, oni jednostavno ubijaju sve odreda. Idu u crkvu i također ubijaju ljude tamo. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kad je on slao vojsku u džihad, u sveti rat, on je rekao, stari ljudi, djeca, svećenici, vjerske vođe, nikada ih ne smijete ubijati, te grupe ljudi. I svaka osoba koja ne drži oružje ili ni u kakvoj obliku i formi ne učestvuje u borbi protiv muslimana, onda te ljude uopšte se ne smijete ih oštetiti, a kamoli ubijati ih. Ovo niti dakle islamsko učenje, niti je to učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti je to i njegove halife, njegovi ashabi, oni nikada nisu podupirali i ovi nemaju nikakve potpore postupci ovih ljudi, ni časnog poslanika, ni njegovih ashaba, ni halifa. Allah je dao ovoj religiji ime Islam i ovo odbija potpuni koncept terorizma i ekstremizma. I to Islam daje poruku mira i sklada. Značenje riječi mira je mir i da ostanemo u miru i da dajemo mir drugima. I onda Allah Đelešanhu kaže u časnom Kur'anu, i Allah Đelešanhu vas poziva kući mira i sklada. I onda, istinski musliman, kad on obavlja namaz, je obavlja molitvu, onda Allahova milost, on traži blagoslove, od Allahove milosti blagoslova. Ljudi koji čine nepravdu, ne vjeruju islam, niti postupaju u skladu s tim, niti obavljaju namaz, oni su izmislili vlastiti šerijat i vlastitu religiju, nešto posve drugačije. U svakom slučaju, kad istinski musliman vjeruje i moli za mir i sigurnost i obavlja namaz, onda ove smutnje i loše stvari i stvaranje nemira, on uvijek to odbacuje. Allah Đelešanhu kaže, namaz i ibadet vas zaustavlja od loših i zlih stvari. I Islam kaže, širite poruku Islama i uputite poruku Islama drugim ljudima. Reći selam, nazvati selam, dakle mir nije ograničeno samo u Nismane. Samo u Pakistanu, u skladu sa zakonom zemlji pod uticajem Mulasa, Hođa, oni su donijeli pod svoju kontrolu i monopolisali, uzeli su monopol da samo muslimani mogu nazvati selam, a da Ahmedi muslimani ne mogu nikome nazvati selam. U toku vremena časnog poslanika, selam je nazivan svim ljudima. Muslimani su nazivali selam svim ljudima bez ikakve razlike. Neke od ovih odlika koje sam spomenuo u islamu, Huzur kaže, oni su u svrhu utemeljenja, osnivanja mira. I ukratko, ja sam spomenuo određene stvari, ako idemo u detalje i ako pogledate na to iz bilo koje Googla i na bilo koju komandu, naredbu koju diskutujete, religija islama je religija mira i sklada i dobrobiti i ne promoviše terorizam uopšte. Kad bi srca ljudi mogla biti pridobivena, ako bi islam mogao da se raširi svuda u svijetu, onda se samo može biti raširen prelijepim i mirnoljubivim učenjem, a ne samo napravljenim učenjem koji su ove ekstremisti i mulasi napravili. Međutim, ovaj put se može biti pokazan, mogu pokazivati samo oni ljudi i ona osoba koja je određena imamom ovog doba, i ovo može biti utemeljeno samo od strane one osobe koja je poslana da utemelji pravdu. I on je poslan kao ispravna i poštena osoba da odluči. On je bio određen da bude na ovom položaju. Mi, Ahmedi muslimani, mi smo zaista sretni da vjerujemo u imama ovog doba, Mahdija ovog doba, reformatora,
i mi smo povjerenici. Ovi povjerenici svjetski su potpuno izvan toga. Hazreti Mesih Maud alejhisselam kaže na jednom mjestu da islam je podijelio, učinio islam od dva dijela. Prvo u dužnosti prema Bogu, a drugo u dužnosti prema ljudima. I dužnost prema Allahu je da vjerujemo da je on vrijedan pokornosti i poslušnosti, a pravo u dužnost prema ljudima je da budemo ljubazni prema ljudima. Nije ispano da samo zbog razlike u religiji bilo kojoj osobi treba biti zadana šteta ili povreda. Mi moramo biti ljubazni samo jednoj osobi i razlika u religiji je druga stvar. Zato muslimani, oni koji pogrešno razumiju koncept džihada, oni su također učinili dozvoljenim da se može oteti imetak nevjernika, da je to po njima je to u redu. On je rekao o meni, kaže, obočano se ja kaže o meni, oni su rekli da i moj imetak može biti opljačkan, da je to u redu. Dakle, njihova fatva, njihova odluka, presuda je data u pogledu Ahmed i muslimana čak i ovo vrijeme. Oni su dali fetvu i oni su dali presudu da imetak Ahmedi može biti opljačkan. Zapravo kažu u tolikoj mjeri da ova fetva ide do činjenici da čak možete dirati njihove žene, dok je činjenica da nigdje takvog učenja o islamu, u islamu ne postoji, islam je čista i poštena i čista religija. Kao što otac voli da, i drago mu je da bude poglavar svoje poruci, tako isto svaka osoba mora biti ljubazna i isto tako Allah ne voli da ljudi nisu ljubazni prema drugima i Allah nikad nije zadovoljan da neko ubije nekoga drugoga. I kaže, svim ljudima treba biti upućena poruka sklada i uzajamne ljubavi i naklonosti i tako da bude stvorena uzajamna ta ljubav i veza i naklonost. Ovo je učenje slijeđenjem kojeg muslimani mogu ponovo utemeljiti slavu islama na ovom svijetu. Da treba da prepoznaju pravo, odnosno dužnosti prema Bogu i također prava jednog naspram drugog. I također treba da osnuju sklad i ljubav među ljudima, bez obzira na činjenicu koju religiji ko pripada. Koristeći način nepoštenja i ubijanjem nevinih ljudi, oni kaljaju učenje islama. Oni treba da pridobiju srca ljudi i da dovedu ljude bliže Allahu činjenjem nepravde i nanošeći štete i tako zaslužujući Allahovu srdžbu. Umjesto toga trebali bi da se bori da steknu Allahovu ljubav. I ljubav prema islamu treba da bude kao ljubav prema roditeljima. A ne da to postane samo nešto što nanosi štetu i povredu ljudima. I trebaju dati više prilike protivnicima islama. Ako se oni ne uzdrže, ne odustane od ovoga, onda treba da zapamte ti ljudi koji tako rade, onda svjetovni metodi i trikovi, prevare, ne mogu uširiti poruku islama u svijetu uopšte. Mi, Ahmed i musliman, također treba da zapamtimo da svaki napad koji je upočinjen u ime islama, ovi ljudi koji su se udaljili od islama, šta god da rade u ime islama, mi trebamo čak više nego ikada prije, to treba da nas podsjeti na našu odgovornost više nego ikada ranije, na naše dužnosti. I svaki postupak koji donosi loše ime islamu i kalja islam i ozloglašava islam, mi trebamo to da kažemo im, da temelji moje religije su na miru i svaki pojedinac treba da kaže ovo ljudima. Ako među sljedbenicima islama ima nekoga ko nešto tako čini tako nešto što uništava mir i sklad, onda ta osoba ili ta zajednica, to je njihovo lično i to što oni rade za svoju vlastitu korist, To nije dio, ni najudaljenije nema veze sa islamom i potpuno je neopravdano i dužnost toga pada na te ljude koji tako postupaju.
a ne na islam. I ne treba kaljati i optuživati islamu. Allahov je blagoslov da džemat Ahmadiyya radi vrlo naporno za ovaj cilj u svim zemljama i sada Allahovom milošću kroz medije dolazi vrlo dobar dojam, rezultati dolaze o tome. Razni pisci sada pišu i sada u Francuskoj. Ovo okrutno ubijanje kršćanskog svećenika, ljudi su napisali, ovaj pisac koji je ovo napisao kaže, ovaj postupak, ovo djelo, skreće našu pažnju na stvar da se religijski rat, da je religijski rat već počeo u svijetu. I on lično piše i kaže, ovo nije stvarnost, da u ime islama ljudi koji nastoje da izvuku korist, oni radi to. Ti ljudi koji neku svoju korist hoće da izvuku. Papa je također dao izjavu dobru i rekao, nema sumnje da je ovo, nema sumnje da je ovo međunarodni rat. Koji je postao tako, međunarodni rat je ovo postao. Međutim, ovo nije religijski rat. Zapravo, ovo je rat koristi i ovo je rat onih ljudi koji želi da ostvari svoje vlastite neke ciljeve lične, jer nema nijedne religije koja poučava nepravdi. Ne postoji takva religija. Ovi nemuslimani nastoji da kontrolišu svoje vlastite ljude. Međutim, kad se povećavaju ove nepravde, onda će tu biti reakcija. I zbog toga je naša odgovornost se mnogostruko uvećala i uvećala se. Treba da uputimo poruku islama svuda, do svake osobe. U svakom slučaju, s jedne strane, ovo je ovakva je stvar i ima nekih ljudi da su primili našu poruku. Međutim, ljudi nastoje da tome daju negativno značenje. Neko mi je pisao, uzor kaže, da neko koji je napustio islam, pozivajući se na mene, poslao je poruku na Twitter ili možda je stavio moju sliku, uzor kaže, je rekao, islam je religija mira i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je zabranio nepravdu i okrutnosti i nepravdu. I onda je dodao, poslije ove izjave je dodao i rekao, ovaj čovjek, svoj vlastiti komentar i rekao je, ova naredba nije za žene i nije za one ljude koji napuštaju islam i nije ova stvar ili ona stvar. Dakle, ima neki stvari koji kada vide da je predstavljeno miroljubivo učenje islama od strane zajednice i oni su pod utjecajem toga, s ciljem da oni oslabe taj dojam, oni tako rade. Ovaj metod, ovaj način koji je vrlo uobičajen u ovo vrijeme, oni nastoje to da iskrive i da ponište taj utjecaj. Kroz Facebook i druge razne metode, ovo je posvojeno i jako mnogo ljudi na milione prime poruku. Dakle, mi moramo paziti, držati oko na ovakvim ljudima i također odgovarati na njihove izjave. To je naš posao i naša dužnost. Jako je mnogo posla koji treba biti urađen i jako mnogo dužnosti da prenesemo istinsku poruku islama, da prenesemo poruku islama cijelom svijetu. Iako u poređenju sa prošlošću i prilično je dobro predstavljanje napravi Ahmadiyya džemat, međutim još uvijek ne možemo reći da je to bilo učinjeno do zadovoljavajućih stepena. U ovom periodu suprotstavljanja, koji je suprotstavljanje islamu od strane nemuslimana, isto tako suprotstavljanje džematu od strane muslimana. U ovoj situaciji mi moramo koristiti mudrost i razumijevanje i nema sumnje da islam je ona religija za koju je određeno da se raširiti u svijetu, inšallah, i nema sumnje u tome.
da ovo oživljavanje islama sada će se dogoditi kroz Ahmadiyya džemat, kroz Ahmadiyya zajednicu. Ovo je ono što je Allah Dželšanhu odredio i dosudio. A naša je dužnost i naša odgovornost da mi moramo uraditi i moramo moliti Allaha, činiti dove, da vidimo u toku svog života primjere napretka i da naš nemar i slabosti nas ne udalje od ove pobjede i uspjeha. Tako, za naš vlastiti oprost i da dobijemo blagoslove, mi moramo sve više i više moliti Allaha. Kao što sam rekao, protiv islamske sile su protiv nas i takozvani ljudi koji slijede takozvanu ulemu također su protiv nas. Međutim, mi moramo ukloniti svaku vrstu straha iz svog uma i moramo upotpuniti misiju obećanom sallallahu alejhi ve selleme, čineći sve što možemo sa svoje strane. Sada na nekim mjestima novinari postavljaju pod pitanje ovu stvar. U Europi oni pitaju, u toku moje izvanje posjeti Švedsko ovo pitanje postavljeno, pitanje, vi ste suprotstavljeni ekstremistima, ekstremizmu i vaš život i opasnosti, kako vi onda možete obavljati svoju dužnost? Ja sam rekao da, nema sumnje da je to ispravno, postoji strah i članovi zajednice imaju isti strah. Međutim, ovi strahovi ne mogu nas zaustaviti od ispunjavanja naše dužnosti. Sada je opasnost svuda za svakoga. Ja sam rekao, postoji opasnost za vas. Nema ograničenja između Ahmedi i Neahmedi. Za svakog postoji opasnost, svaki u opasnosti. Svaki pojedinac koji ne radi u skladu sa ovim ljudima, koji rade za svoje sebične ciljeve i ne slaže se s tim, ta osoba je uvijek u opasnosti. Svaki takav pojedinac. Međutim, Ahmedi i muslimani, muslimanima se suprotili oni koji su nacionalisti i oni koji su protiv islama. Zato mi imamo strah od obe strane. Međutim, u svakom slučaju, muslimana nije briga za ove stvari i on je vrlo čvrsto utemeljen na vjeri i ako Bog denšala, svaki Ahmedi će ostati takav, tako učvršćen. Situacija u svijetu, radi toga svaki Ahmedi da bude zaštićen od zla te situacije i zajednički, što se tiče kao zajednice, u pogledu zajednice, da budemo zaštićeni od zlih planova ovih ljudi. Mi treba da metemo veliku istrinutost na dove i davanje sadake i milostinje. Pogotovo ovih dana moramo posvetiti pažnju jer stanje se stalno pogoršava. Da nas Allah Dželešanhu zaštiti od ovih smutnji koji ljudi čine koji čine u svijetu i oni koji čine ove stvari u ime Islama i oni tako okaljaju Islam i donose loše ime Islamu. Da Allah Dželešanhu zgrabe ove ljude i kazni ih. I sve kušnje i teškoće da Allah Dželešanhu to sve ukloni. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svećući pažnju na ibadet i na dove, na jedno mjesto je rekao osoba za koga su vrata do molitve i ibadeta otvorena, zato vjerujte da su vrata milosti za njega otvorena. I šta god tražite od Allaha Dželešanhu, od svih ovih stvari, najveća stvar s kojom je Allaha Dželešanhu zadovoljen je da dođete u Allahovu zaštitu. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ibadet dova u vrijeme one kušnje koja je već došla i također protiv one kušnje i one koja je došla i kušnje koja još nije došla, uvijek je korisno da činimo dove i za jedne i za druge kušnje. Allahovi robovi, obraćajući se njima, on je rekao, na vama je obaveza da uvijek posvojite naviku da molite Allaha. Jednom prilikom je rekao u Allahovim očima,
nema počasnije stvari od ibadeta i od dove. To mi je najčasto Allahovim očima. U pogledu sadake i milostinje, on je rekao, za zaštitu od vatre i drugih kušnjivih dajte sadaku. I također je rekao, davati sadaku je obaveza da za sve muslimane. Ashabi, kad su pitali, rekli su, ako neko nema ništa, šta onda treba da uradi? On je rekao, treba da postupa u skladu sa pozitivnim učenjima islama i da živi po islamu i da se uzdrži od loših stvari. To će biti od njega milostinja, njegovo ime. Međutim, ovo ne znači da neko to treba tako uzeti kao da ako je dao milostinju i sadaku, da ne treba da radi dobre stvari. I da se ne treba uzdržati od loših stvari jer je već dao sadaku i milostinju. Ne, to nije tako. Ovo je milost Allahova prema njegovim robovima, da ako je nešto izvan kontrole osobe i nema para, nema novaca, onda ako on čini dobre stvari i uzdrži se od poruka, to postaje kao milostinja za njega u njegovo ime. Inače, ako neko ne postupa po tome i ne čini dobra djela, ne uzdržava se od poruka, onda njegovo finansijsko davanje će biti beznačajno. Kao ibadet koji učinje samo za pokazivanje, nema nekakve težine i bude bačen u lice osobe i bit će bačen u lice osobe. Znači, tome samodavanje milostinje nije prihvaćeno. Od istinskog vjernika se očekuje da kad on daje milostinju i sadaku, on hvali Allaha i treba onda da oblikuje svoj život u skladu sa Allahovim naredbama. I kad je ovako stanje prisutno, onda je on u stanju da upije Allahove blagoslove. I dova i bade će ga zaštititi od teškoća i kušnji. U pogledu toga, sjetimo se ima da li Islam na jednom mjestu jednom prilikom je rekao, sa sadakom i milostinjom i sa ibadetom i dovom teškoće budu uklonjene. I kako treba biti stanje osobe u tu pogledu toga, on kaže, za prihvatanje dove neophodno je da osoba napravi pobožne osobe, promjene u sebi. Ako se ne može uzdržati od poruka i krši Allahove granice, onda tu neće biti nikakve koristi u dovama i badu takve osobe. Značenje Allahove granice, ogromna je potreba da stavimo istaknutost na ibadet i na davanje milostinje, da budemo u stanju da dobijemo Allahove blagoslove. A se time svima, ali islam, u pogledu ibadeta i namaza je rekao, ja uvijek molim Allaha, vi također trebate činiti isto, da neprestalno zauzmite se u ibadetu, obavljajte namaz i kajte se. Kad je tako stanjite, onda će vas Allah Đelešanu zaštititi. Ako u kući ima jedna osoba, zbog njega će Allah zaštititi i druge članove, ako je ta jedna osoba u domaćinstvu takva. Ima ljudi koji imaju vrlo posebnu vjeru, Allah Đelešanu se obraća takvim ljudima i lično ih zaštićuje. I on je rekao, Allah Đelešanuhu nikad ne izdaje uopšte istinu ljubivu osobu, istinsku osobu i ne ostavlja ga sa mnog. Ako svi ljudi ga napuste, on ne mogu mu naniti nikakvu štetu ni povredu. Allah Đelešanuhu je svemoguć i svemoćan. I osoba sa blagoslovom vjeri dolazi pod zaštitu Allahu i onda on vidi čuda njegove moći, Allahove moći. Nikada njemu ne dolazi poniženje. Zapamtite, Allah Đelešanuhu je najmoćniji od moćniji i Allah Đelešanuhu ima više veću moć nego bilo ko drugi. Zapravo, Allah Đelešanuhu čak ima moć nad svojim vlastitim naredbama. Oni ko sebe zauzme u ibadetu i također poziva i tako za njim ide i njegova familija, njegove ashabi, oni Allah nikada ne podnose nikako štetu, Allah ne da takvi ljudi budu izgubljeni.
nedostatak je vjere ako nemate takvu vjeru i neprestano ne molite Allaha. Uvijek da Allah Dželešanu ukloni sve teškoće i učini neuspješnim i onemoćan neprijatelje. Protivnici, protiv zajednice čini svako nastojanje da Allah onemoća sve to njihovo nastojanje, sve njihovo planiranje. Allah nas je poučio u času kod nekim dovama koje treba da učimo i treba da ih učimo sa punim razumijevanjem. A sjetim se imao da li islam u pogledu kuranske dove također nas je uputio i ova stvar je bila istaknuta i osvjetljena. Allah Dželešanu, dova koju nas je poučio, on nas je poučio tome za ovu svrhu da musliman, kada cijelim srcem moli Allaha ovim riječima, Allah će to primiti. Zato s ciljem da vaši grijesi budu oprošteni i da vaš Allah zaštiti od poroka i štete, obavljajte tu dovu redovno. To je dova u časom Kur'anu koju mi normalno obavljamo u toku namaza. Ja se time simam da li salam je također skrenio našu pažnju da ovo pogotovo treba da učimo ovu dovu. Rabbena atina fid dunija hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban nar. To jest, o Allahu, podaj nam dobro na ovom životu i također dobre stvari na drugom svijetu i zaštiti nas od kazni vatre. Hazreti Mesih Maud alejhis salam kaže, osoba u pogledu brige samog o sebi, on traži dvije stvari. Jedno je da ima dug život i teškoće i kušnje s kojima se suočava u ovom životu, da bude od toga zaštićen. I drugo, duhovne bolesti i loše stvari koje čovjek udavlja od Boga, da bude izbavljen od toga. On to moli Allah čovjek. Dakle, dobro ovog svijeta, da bilo da je to fizički ili duhovno, to je dobro ovog svijeta, sve kušnje i prljavi, nečisti život, da čovjek bude zaštićen od toga. Vefil ahireti hasaneten. Ovo je aspekt drugog života, to je također povezano. Ako su dobre stvari date osobi, Ovo je vrsta koristi koja će ići sa njim i na budućem svijetu. U pogledu zaštite od vatre, on je rekao, nije samo vatra koja će biti na drugom svijetu. Zapravo, jako je mnogo vrsta vatre na ovom svijetu. U pogledu toga, on je rekao, teškoće su tu prisutni teškoće, strahovi, zatim odnosi s vašom članom familiji, razne teškoće, sve su te stvari prisutne. Kada musliman moli Allaha da bude zaštićen svih vrsta vatre, to sve podrazumijeva sve vrste teškoća. Zatim musliman moli Allahu za čvrstinu, da kad se suoči sa teškoćama i kušnjama, i treba također da molim Allaha za čvrstinu protiv neprijatelja, i također da ima ljubav prema Allahu. I tu je također jedna dova, Rabbena kvelina zunubena, vez rafina fi emrina, vesabit akdamina, vensurna alel kaumil kafirin. O Allahu, podari nam, oprosti nam naše grijehe i naše prekoračenja u našim postupcima i daj nam čvrstinu i pomozi nas protiv nevjernika. Hazreti Mesih Maud alejhis salam kaže, očito Allah nije da Allah nije jedini koji oprašta grijehe, onda on nas ne bi poučio ovoj dovi. Rabbi inni lima enzelte melekim sinfahi. O Allahu, od tvoje dobrote i blagoslova, šta god mi dadneš, ja sam uvijek potrebi za tim. I u također dovu treba stalno učiti. Jako je mnogo dova u časnom Kur'anu koji trebamo učiti da steknemo Allahovu blagoslovi, trebamo ih redovno učiti. Kao što sam rekao, Huzur kaže, si ti muslima, on Mesih Maud alejhis salam je rekao da Allah Dželešanu u časnom Kur'anu je spomenuo ove dove i to je za svrhu da osoba često i cijelim srcem uči ove dove i predano i da Allah to primi ako Bog da. Zatim dove časnog Kur'ana su također tu, zatim dove obećanog Mesih alejhis salam. U pogledu jedne dove koje obećan Mesih alejhis salam učio, kaže,
Ovo je meni bilo objavljeno od Allaha, običam se ja kaže, Allah me poučio ovoj dovi, a to je on je rekao, Allah Džošanu je stavio moje srce da su ovo magične riječi. Svako ko bude učinio ovu dovu, bit će izbavljen od svih vrsta kušnji i teškoća. Da Allah Džošanu osposobi džemat, Ahmedija zajednicu i zajednički sve nas, da Allah zaštiti od svake vrste štete i sva nastoja neprijatelja da budu njima, od njih se da odbi vraća njima i da poslušaju poziv onog koji je Allah Džošanu poslao i postajući jednom zajednicom da budu u stanju da osnuju i šire istinsku poruku Islama u cijelom svijetu. Poslije džume namaza, ja ću klanjati džumu, poslije džume namaza klanjaću džanazu za troje. Jedan Bernan sahib iz Beliz. On je nedavno umro, 49 godina, inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Beliz, on je bio pionir Ahmedije u toj zemlji Beliz i radio kao sekretar Tabliga za prenošenje poruke. 2014. prisustvovao je dželsi sa strane Velike Britanije. Bio je vrlo predana osoba i vrlo predana Ahmediji. Imao je veliku ljubav i revnost. I uprkos činjenici da je prihvatio Ahmedija pri kratkog vremena, međutim imao je takvu predanost i odanost zajednici da čak neki mnogi stariji Ahmediji nemaju to, da Allah uzvisi njegov položaj i da takvi predani ljudi budu u budućnosti sve više ljudi i takvi da bude dato zajednici. Druga dženaza je Said Nazir sahib koji na Sirfire institutu, on je bio tamo na dužnosti. Sad kaže koji je bio njegov otac. 23. jula on je umro sa 55 godina i nalillahi ve inna ilaihi rađun. On je imao ugrušanje krvi i to je bio uzrok po njegove smrti. Njegova nena je napisala pismo obećano Mesiji i dala je zavjet bajata. Međutim, ostali članovi porodice nisu primili Ahmedijat. Sejedin Nasir sahib. Je 1982. poslije vlastitog istraživanja postao je Ahmedi u Karačiju i onda on je tamo boravio i 1989. je prešao u Islamabad iz Karačije. Imao je razne dužnosti Hudamul Ahmedi u raznim odiljnjim raznim svojstvima. Služio je ljudima i također je tamo osnovao medicinski kamp, bio je na dužnosti da u pisanju služio je zajednici. 1989. došao je u Rabu i 2000. godine je posvetio svoj život služenju islamu. U Hudamu Ahmedija mladskoj organizaciji ima odjeljenje na Sirfire, služba za spašavanje, ja mislim, on je bio na dužnosti toga i također u sportskog kompleksa. Bio je vrlo stručnjak za judo i karate i stekao je neku diplomu na međunarodnom nivou. Bio je stručan u tom harvanju i predstavljao je Pakistan sa nekim drugim zemljama. U Rabi isto tako. On je obučavao omladince i djeca, mašala djecu i omladince u Rabi. Bilo je vrlo blisko vezan s kalifatom i bio je osoba koja je sa predanošću služila zajednici. Bio je vrlo ponizan. Ova odlika je uvijek bila prisutna kod njega i uvijek imao osmijeh na licu. Kako god stanje da je bilo,
On uvijek ima osmijeh na licu, bio je vrlo zadovoljna, sretna osoba. Dala Džeršanu postupa s njim na isti način, na hiratu da je on bude zadovoljan i da tretira također koji su ostali za njega. Allahovom milošću on je bio Musi i sahranjene u Rabvi. Osim žene, ostavi za sebe roditelje i tri kćeri i tri sina. Jedan sin uči na pamet časni Kur'an Hafizluk. Da Allah Džalšan uzdigne položaj ovog umrlog. Treća dženaza je za Mukarem Nazir Ayad Sahib, koji je bio predsjednik džemata u Njujorku 3. jula. Sa 79 godina on je umro. Sa 79 godina. 23. Bio je rođen u Tanzaniji, 70. neki je stigao u New York i uzima učešće u džematu, prvo kao finansijski sekretar i za dug period po 30 godina je bio predsjednik njujorškog džemata i raznim džematskih centara, on je posjećivao centre i uvijek uzima učešće u finansijskim apelima. I kroz e-mailove i pisma je podsjećao članova o finansijskim žrtvovanju. Ispunjavao je svoje dužnosti na vrlo lijep način i obučavao je mlade. Ponekad se dogodilo da ljudi ne obučavaju drugu liniju pomoćnika, on je obučavao omladinu koja će preuzeti te zadatke u Hudama vanjske organizacije, da također oni mogu ići naprijed u služenju džematu. I u džami i u centru, mladi dječaci i djevojčice, oni za njih omogućao, napravio aranžman za sport, da mladi koji su zainteresovani za sport mogu da tamo borave i da troše vrijeme. Zatim obrazovne časove redovno je organizirao. Tahre Akademiji je poznata tamo časovi. Bio je direktor Humanity First i jako je mnogo posla i na tom polju radio. Sve što je trebao da urade, sve uradio i pored toga kad je trebao da se čisti centar, on je lično obavljao čišćenje. Bio je redovan u ibadetu i bio je Musi. I sahranjeni u Americi. On za sebe ostavio ženu Asmaja Ayaze, jedina kćerka njegova, da Lađošanu ima milosti i uzdigne njegov položaj. Hazret Kalifatul Mesih IV. Je jednom prilikom mu rekao ti si primjeren amir u Americi, da Lađošanu stvori takve primjerene ljude. 5 godina on je bio predsjednik džemata, predano je služio zajednicu. Amir Sahib Amerike i zamjenik Amira napisali su da vrlo skromno je on služio u zajednici i upravnim stvarima, se tim limoni uzima učiše u odnosnim stvarima i skupa sa drugima, baš kao radnik, on je obavljao dužnost, ne kao službenik vršioc dužnosti. U svakom slučaju, da Lađošanu uveća položaj svih ovih umrlih duša, poslije džume namaza, kao što sam rekao, ja ću klanjati dženazu za sve troje ovih umrlih. Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nasta'firuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'uzu billahi min shurur anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله